Trekulić, on je pogrešio sada. Preterano komplikuju košarkaši Beo Banke, ovo je bilo jedno dodavanje između četiri čoveka, nije moglo nikako da prođe i Bečić je načinio drugu ličnu grešku. Treba istaći da je Nemanja Danilović jedno određeno vreme igrao sa četiri prekršaja dok ga nije izvukao iz igre trener Zoran Trivan, a Topić već jedno 5-6 minuta koliko u igri ponovo igra sa četiri faula i dalje u igri. To ide na nesreću Beo Banki što je neko mogao da odigra koga Topić čuva i da pokuša da najbolji igrač Vrčinaca načini peti prekršaj i na taj način olakša posao sebi i svojim košarkašima, međutim eto to za sada nikom nije pošlo za rukom. Preković, još jednom premašaj. Topić, Velimirović, Vučurović na drugoj strani, ide Velimirović, vrlo lepo. Šesti poen Ranka Velimirovića, timeout je zatražio Zoran Trivan, ukoliko sada bude postignut koš, to će biti ostvareno. Benčić. Preković pa Koprivica. Sjajna blokada Kuzmanovića. Sudija Jovančić je bio blizu. Peta lična greška za Vladimira Kuzmanovića. Evo da vidimo. Možda je bio i kontakt u ruci, ali vi ste sami videli pa prosudite. Uglavnom lepa rampa. Peta lična greška Kuzmanovića, 15 poena je postigao. Nemamo više EPP-a, tako da možemo da vidimo i najbolje strelce to sada. Što se tiče Beo Banke, 12 poena je postigao Popović. 10, evo vidite kako brzo radimo. Popović 12 poena, 10, Benčić, Šarić 9, Koprivica 8, Preković, Stevanović 6, Savanović 5. Na drugoj strani BFC iz Beočina, vrlo lepo raspoređeni poeni, moram priznati 20 poena Topića. Zatim 15 Kuzmanovića koji je napustio sada igru zbog 5 penala, 13 Vučurović i 12 Danilović. Slobodna bacanja za Koprivicu. Samo da vidimo šta se čeka. Deveti poen Koprivice, samo dva je postigao u prvih 20 minuta, u nastavku znatno, znatno bolje igra. Međutim, malo je igrao na početku, ušao svega nekih 2-3 minuta, mora se reći. 10 poena, koliko ima i Benčić. Topić, prekršaj, tačnije lična greška Prekovića. Njegov peti faul. Umesto njega Šarić ponovo u igri, Dragiša Šarić ima 5 faulova, Topić na liniji slobodnih bacanja. 20 poena od toga, 3 trojke, bio je vrlo, vrlo dobar na ovom meču. Još minut i 17 do kraja ove utakmice, 72-60, pobednik je poznat, vodi BFC i nova dva boda za Beočince. 21. poen Milenka Topića. Šanse pred ovaj meč su, da kažem, bilo prilike po 50% iza jedne za druge, međutim, niko se nije nadao da će ovoliko vodstvo biti BFC-a. 3 sekunde je neko bio u reketu BFC-a. Topić. Pressing Beo Banke i dalje, ali nije toliko urodio plodom. Zanić lepo se snašao. Prvi pogodak Vladimira Zanića. 75-60. 15 poena vrednosti za BFC, najveća prednost do sada koju su Beočinci ostvarili u celom toku ovog meča. Pogađa Benčić, njegov 12. poen. Zarić, lična greška za Olivera Popovića. Četvrti njegov faul. 42 sekunde ostale su do kraja. BFC vodi, sigurna pobeda Beočinaca, nova dva boda. Bolje su igrali, posebno dobro su igrali bekovi BFC-a. Vučurović, Danilović i Kuzmanović, potpomognuti odličnim Topićem, dovoljno za trijumf protiv jednog od favorita u ovom prvenstvu, jednog od boljih ekipa, Beo Banke iz Beograda. Ovo je prvi poen sa linije slobodnih bacanja za Zarića, Šarić na jednom skoku, Benčić.
još jednom siguran je Benčić, ovo je njegov 14. poen. Vučurović, Ranko Velimirović. Danilović. Vučurović. Još 7 sekundi do kraja ovog meča, sve je rešeno. U stilu NBA košarkaša, ovako se u Americi lopta ostavlja. 64-76, 12 poena prednosti, pobeda BFC-a u prvom meču 19. kola Winston Juba lige. Rekao sam već, bolja igra Beočinaca, sasvim zaslužena pobeda. Beobanka nedovoljno koncentrisana, loša organizacija napada. Na drugoj strani Beočinci su igrali dosta lako, s velikom lakoćom, pomalo kao i nonšalantno, međutim, vrlo lepo su se snalazili u napadu, znali u svakom momentu šta hoće. Prema tome, još jednom da ponovim, rezultat prvog meča 19. kola Winston Juba lige. Beobanka BFC 64-76, sasvim zasluženo bodovi odlaze u Beočin. Dobra košarka, međutim, u jednom periodu drugog poluvremena bilo je dosta grešaka, ali se znatno igralo brže.